Alleluja. Hvalite go Boga, vo njegovo to svetilište. Hvalite go Boga na nebesata, vo silata njegova. Hvalite gi negovite silni dela. Hvalite go izobilije to nadobrinite. Slavite go Boga so truben zvuk, lira i harfa. So timpani igrajki, hvalite go na struni fluta. Hvalite go so milozvučni kimbali. Hvalite go so kimbali gromoglasni. Sve što diše neka go slavi Gospoda. Kol nešama te halelijah, haleluja.